Dobar dan svim gledateljima Dnevnika. Evo iz Berlina danas nema nekih posebnih vijesti, osim ima jedna zanimljivost, a to je da je pred vratima izvršeno jedno čudno mjerenje. Dakle, gospodin Schröder iz Njemačke, njemački dužnosnik, je ustanovljeno je viši od našeg gospodina Račana gotovo 24 cm. Na što je gospodin Račan odmah uložio žalbu jer je imao tenisice, dakle imao je puno niže pete, odnosno džonove od gospodina Schrödera, koji je za tu priliku obukao cipele s prilično višom petom od gospodina Račana. I tu se okupila neka grupa ljudi koja onda komentirala taj događaj kako je njemački dužnosnik za čitavih 24 cm viši od našeg premijera. Toliko iz Berlina, čim bude nešto interesantno javit ćemo vam se. Hvala vam lijepo.